Evo, najprije dozvolite da izrazim zadovoljstvo što sam bio te delegacije i što sam po treći put u Kini. Nadam se da ću predsjednika pratiti i da ću u narednom periodu pokušati da mu se približim sa brojem posjeta. Pozdravljam vas iz ambasade, pravnice, i želim da vam kažem da sam impresioniran posjetom. Ono što je mene najviše oduševilo jeste činjenica da je Kina zaista napredovala i da se to vidi praktično od mog posljednjeg boravka, to je bilo 2019. do 2024. Ja sam se frapirao kolikav je i kakav napredak u infrastrukturi i tehnici, i ono što je današnja Kina zaista je neviđeno čudo. To ko je bio tamo može da podijeli sa nama, ko nije, želim da sve ohrabrim da posjete Kinu i da vam kažem nešto, da je velika čast biti dio te delegacije kada dođu lideri i velikih i malih gradova, i ovo što smo i od predsjednika čuli i od vas, konstataciju potpuno je tačna da Kinezi uopšte ne prave razliku koliki ste po broju i šta predstavljate i koga predstavljate. Ja sam imao zadovoljstvo da potpišem sporazum o bratimljenju sa jednim velikim gradom za naše prilike, Dezhou City u Shandong provinciji, i vjerujte, oni imaju više stanovnika nego naša zemlja. Ali to uopšte nije bilo smetnja. Ja sam se prijatno iznenadio kako to ne komentarišu na taj način, za razliku od recimo nekih naših regionalnih gradova koji samo pitaju koliki ste, i ako ste približno veliki s njima ili malo veći, može prijateljstvo, a ako ne, onda vas zaista ne vide. Tako da, još jedan kvalitet u politici Kine koja je otvorena, još jedan kvalitet u poštovanju ljudi, poštovanju tradicije, i onaj koji je želio da nauči da vidi sjajan je primjer Kine, koliko su oni zainteresovani da svoju kulturu čuvaju, naprijede i da vam je predstave. Poslije ovih napornih dugih sastanaka imali smo prilike da odgledamo dio kulturnog programa koji je fascinirao sve nas. Na neverovatan način vam predstave svoju kulturu, i ono što je za nas možda dobro jeste što nude ta iskustva koje imaju u svim oblastima da podijele sa vama i da vam daju određene prilike i šanse da uspostavite još veću saradnju i prijateljstvo. Ono što je glavna naša i poruka sa tog sastanka bila jeste želja da kineski investitori budu prisutni i da posebno mi na sjeveru koristimo te potencijale koje imamo kroz privlačenje kineskih investitora za oblast solarne energije i vjetroenergije. Jer svi raspolažemo tim potencijalima, tako da vjerujem da će u narednom periodu biti prilika da neko od investitora bude prisutan na sjeveru. Naravno da smo govorili i za oblast turizma i poljoprivrede i da su sve to grane gdje su kineski partneri izrazili velika interesovanja i očekivanja da se i u tom pogledu konkretno nešto i desi na obostrano zadovoljstvo. Ljubaznost Kineza je na svakom mjestu prisutna i vidljiva, od nekoga ko vam je možda u datom trenutku najviše potreban, od onih ljudi koji brinu o vama kako putujete, dokle dolazite do hotela, pa do sve visokih zvaničnika. To je neviđena ljubaznost i pokazuje na taj način da žele prijateljstvo. Mislim da je gospodin Vujanović dao veliki broj informacija koje smo mi, ne u ovom obimu, ali smo primili znanju sa tih naših sastanaka i kontakata, koliko im je stalo da prošire saradnju u svim oblastima, sa svim zemljama i jugoistočne i istočne Evrope i centralne Evrope, i da je to prosto nevjerovatno koliki i kakav pristup imaju zemlje Evropske unije. Mi možda ovdje imamo predrasudu, to što je Kina, pa to bože ne sarađuje sa ili ne sarađuje evropske zemlje, to uopšte nije tačno. Tamo su vidjeli i Češku, i Poljsku, i Mađarsku, i Rumuniju, posebno Rumuniju. Bio sam veoma oduševljen koliko su Rumuni uspjeli da privuku investitore i koliko su zajedno sa kineskim partnerima napravili dobre stvari u njihovoj zemlji. Tako da je to, evo, još jedna velika prilika za sve nas da radimo na uspostavljanju tog prijateljstva, čvršćih veza i konkretnih nekih aktivnosti. Ja mislim da ćemo i sa ambasadom Kine nakon dolaska novog ambasadora konkretizovati ovu saradnju i učiniti nešto direktno i konkretno vezano i za oblast kulture i sporta i mladih, jer su i naši domaćini tamo pokazali spremnost da razvijamo tu saradnju u tom pravcu. Još jednom želim da se zahvalim i za sastanak i za naš boravak u Kini, i da preko otpravnice posla uputimo pozdrave našim domaćinima i ljubaznost.
jedan taj veliki grad, velika luka, zaista smo bili oduševljeni našim boravkom. Neka ovo prijateljstvo traje, neka traje i naš, ajde kažem, već utabani put da želimo da sarađujemo sa kineskim partnerima i da uspostavljamo konkretne i čvršće veze u svim oblastima, a da najprije želimo da kineski investitori budu prisutni na našem prostoru i da iskoristimo ove potencijale koje imamo. Hvala još jednom i svako dobro.